sada počinjemo sa programom. Danas ispraćamo jubilarnu 50. generaciju gimnazije Visoko. Ova generacija je posebna po mnogo čemu, a sada bi se obratio maturantima. Dragi maturanti, da bi došli danas ovdje gdje jeste, prošli ste mnoge uspone i padove, a od danas očekuju vas novi životni izazovi i iskušenja. Ja bih vam poručio, čovjek ne može birati kada će biti rođen, gdje će biti rođen. Ne može birati situaciju, okolnosti u kojoj će živjeti. To nije do nas. A ono što jeste do nas, to je, i što se očekuje od nas, to je
da u svakoj situaciji i svakoj okolnosti budemo ljudi. Uvijek i svuda. Da nas prepoznaju naši preci i upoznaju savremenici. Vi ste na dobrom putu da ispunite ta očekivanja. Ja vam još jednom od srca čestitam i želim svako dobro. Izuzetna čast nam je pozvati učenicu generacije koja se kroz ove 4 godine svojim trudom, zalaganjem i postignutim uspjesima istakla mnoštvo dobrih učenika i postala primjer da našoj omladini. Pozivamo učenicu 50. jubilarne generacije gimnazije Visoko, Halilović i Sumeju. U ime svih učenika. U ime svih učenika ove generacije zahvaljujem se profesorima koji su nam na bilo koji način pomagali i trudili se. Svi mi trebamo imati neki cilj u životu, a da bismo ga postigli, potrebna nam je misao vodilja. Moja misao vodilja je bila da je doista svaki čovjek na gubitku, samo ne oni koji vjeruju i čine dobro. A činiti dobro je sticati i širiti znanje. Moj sadašnji cilj je da jednog dana, kada stasam u zrelu ličnost, vratim ovome gradu ono što mi je pružio. Hvala. Čelim se razrednicom Zivić Halido. Četvrti A. Profesorica Zilić Halida. Čakalović Sumeja. Mojezinović Hasan. Jusufović Eđenan. Kalić Sabina. Kadić Mesiha. Šabić Belen. Mostić Enida. Borča Arijana. Ađi Mihanović Džema. Lepić Melisa. Osmanbegović Nežla. Genjac Ahmed. Ramić Ajla. Bukvić Sumeja. Bajić Alma. Soruć Amina. Čaferi Leila. Omanović Amila. Buču Enisa. Bešović Hasan. Helja Alvina. Begić Arno. Leneš Esa. Hatić Nuđej. Kalić Amina. Spavović Berlin. Sarač Ema. Četvrti B. Razrednica Turković Nasveta. Efendija Verina. Ismar Skopljak. Skopjar Manjira. Karavelić Arija. Almedina Omanović. Nazipović Irma. Ana Hadži. Tatar Amila. Uzunalić. Šević Sumeja. Muzaferija Amina.
četvrti C, razredni Silajđić Džemajo. Thank you.
Zubić Darija. Četvrti G. Razrednica Asić Pinka. Kovic Harisa.